Planinski biciklisti voze po svim uslovima jednako po zimi kao i na temperaturama od 40 stepeni u hladu. Zato današnja kiša nije ni najmanje ugrozila vožnju posljednje etapne trke. Čak prema rečima organizatora, u specifičnim uslovima trka dobija na atraktivnosti. Danas je posljednja etapa etapne trke na Fruškoj gori, Salkano Kyocera MTB Cup Vojvodina u klasi 1, a također imamo i Kup Srbije za sve kategorije, znači od najmlađih do najstarijih. Tri dana smo se trkali do sada na Fruškoj gori celoj i danas je finalna četvrta etapa na Andrevlju. Trka je kvalifikaciona za olimpijski igre Tokio. Imamo takmičare iz 21 zemlje. Organizatori kažu da je staza ista i za žene i za muškarce, a trka je okupila najbolje trkače iz reprezentacija Japana, Francuske, Izraela, Mađarske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Rumunije, Hrvatske i Makedonije. O kakvom kvalitetu trke je reč najbolje govori podatak da je u direktnom duelu naša olimpijka iz Rija Jovana Crnogorac za suparnika imala aktuelnu evropsku prvakinju Ukrajinku Irinu Popovu. Cross country trka je naša olimpijska disciplina, pa je ovo bila prilika da se dokaže i naša biciklistička reprezentacija, bez obzira na kišu. Mi skupljamo bodove za olimpijske igre u Tokiju, tako da je svaka trka veoma bitna za nas, kao i ova, tako da je cijela reprezentacija tu i trudimo se da što više bodova osvojimo kako bi ispunili normu. Ja sam generalno vozač koji voli ekstremne uslove, ili ekstremno toplo ili ekstremno hladno. U svakom slučaju mi smo tu da se prilagodimo kako god da je vreme i uslovi su za sve isti, tako da nema nekih izuzetaka. Osim takmičarima koji su se borili za osvajanje bodova za svetsku UCI rang listu kao i kvalifikacija za olimpijske igre u Tokiju 2020. godine, organizatori su posebnu pažnju posvetili rekreativcima i mlađim kategorijama, pa su danas priliku da voze trku rame uz rame sa najboljima iz Evrope i sveta imali biciklisti svih uzrasta, od 11-godišnjaka do master kategorija u kojem su učesnici starosti od 30, 40 i 50 godina.